1645 naših građana trenutno čeka na dobijanje azila u zemljama Zapadne Evrope, saopšteno je na okruglom stolu koji je u Bijelom polju organizovala Liberalna partija. Dušica Nikolić iz Međunarodne organizacije za migracije kazala je da do sada ni jedan građanin nije ostvario pravo na azil i poručila da odlaskom u Zapadnu Evropu i traženjem azila građani samo svoju djecu dovode u rizičan položaj. Lider liberala Andrija Popović kazao je da rješavanju problema masovnog iseljavanja treba ozbiljno da pristupe sve društvene grupe. Poručuje da su nam prijeko potrebne intenzivnije mjere ekonomske i razvojne politike radi dostizanja ravnomjernijeg razvoja sjevera.